Đurić, vrlo pokretljiv Đurić, uvijek ima rješenje. Beširević, odlična lopta, nema ofsajda. Evo velike prilike za vođstvo ekipe Radnika. Hadžić i 0-1. 31. minut. Mora se reći zasluženo. Radnik je imao više šansi. Hadžić, strijelac za Radnik. Evo još jednom, Irfan Hadžić imao je sve vrijeme svijeta da razmisli šta treba da uradi i onda mirno plasirao loptu u suprotni ugao. Ovo je drugi gol Hadžića ove sezone. Prema Okiću, bježi Okić svojoj protivničkoj odbrani po svojoj strani. Đurić, dupli pas sa Okićem, Ševko Okić, 2-0! na Grbavici, Ševko Okić. Kontra ekipa Radnika. Odličan udarac, rezantan šut Ševka Okića. Eto, pokazao je Stojanoviću kako se šutira iz takvih pozicija. Kažem Stojanoviću jer je u 39. minuti sada opet domaći vode. Mladost Krupa 1-1, taj meč je završen. Sarajevo ima sigurnih 2-0. Evo prilike, Lučić brani, ipak je gol. Ipak je gol, Kajkut. 47. minut. 1-2. Saša Kajkut. Njegov prvi šut je odbranio Lučić, ali nije mogao drugi. Ramović je bio asistent. Nije mogao ništa Lučić kod ovog drugog šuta. Odlično je ovo sve uradio Ramović. Čak mislim da je ovaj prvi šut u putu vremenu u timu Željezničara. Ubačena lopta, Elsner ne može da šutira. Odličan udarac, gol! Graovac, 2-2. Evo još jednom da vidimo, vrlo lijep gol Graovca. Pogodio je gornji lijevi ugao, ništa tu nije mogao Mladen Lučić. Elsner mu je gurnuo loptu. Poziva nekoga još Žižović sa sagrijavanja. Dakle, bit će još jedna izmjena u Radniku, vrlo skoro. Evo lopte prema naprijed, Ramović, pada Ramović, penal je. 11-terac, pobjegao je Sinan Ramović, oboren je u kaznenom prostoru. I arbitar Čujić je pokazao na bijelu tačku. Startovao je Šerbečić. Nije dirao loptu, opravdana odluka. Lučić je sada tu izgubio živce. Traže sada i žuti karton za Šerbečića, fudbaleri Željezničara. On ima već jednu javnu opomenu, dakle ta druga bi bila isključujuća, a to sve nervira Lučića, što se vrši pritisak na arbitra. Ipak žuti karton i Radnik će meč završiti sa 10-toricom. I 9. kreće Zakarić, šut Zakarića, pogodak. Veliki preokret Željezničara, 47. minut, Kajkut 1-2, 58. Graovac 2-2 i 69. Zakarić.